Mihajlović se odbio izjasniti o krivici. Spornim smatra još jednu istragu po istim činjenicama zašto ga tereti i potvrđena optužnica, a to je za nesavjestan rad u službi. Mihajlović tvrdi da je tokom istrage bilo niz propusta. 18. kada je pripremljena odbrana, kada se trebalo iznijeti odbrana, ročište je odgođeno za 20. u 8 sati. Ja sam obranu pripremio i tako dalje. Optužnica je podignuta niti 24 sata prije toga. Što sam saznao na portalu, ja mislim da još nije ni zaprimljena bila dalje od prijemne kancelarije. Vi ste u pravu da je optužen ne samo kolega, nego svako ko je optužen treba da ima sve optužbe u istom predmetu, ali imamo situaciju, život je nešto drugo, više optužnica, više lica. Ja nismo mi u Americi, ne mogu na letu živicu da za mjesec dana optuži, da uopće optuži. Ako bude optuženja, može treba predlagati spajanje, ne mora, hoće li biti to na štetu optuženog, ali smatram prijedlog da se odloži izjašnjenje na neodređeno vrijeme. Neosnovanim i odbijanim. Jeste li čuli kad za situaciju da se u pola istrage podigne optužba? Pa to u doba starih istražnih sudaca tužitelj bi letio iz kancelarije kod Čepiša Panjca. Prema optužnici državnog tužilaštva Mihajlovića terete da je propustio nadzirati rad Sadine Beridan Zuhrić, daktilografkinje tužilaštva BiH koja je prisvojila privremeno oduzeti novac iz 9 predmeta. Zbog nesavjesnog rada Mihajlovića, navedeno je u optužnici, nastala je imovinska šteta u iznosu više od 10.000 maraka. Mihajlovićev branilac objašnjava da nikad nigdje nije podignuta optužnica, niti izrečena presuda nesavjestan rad Zuhrić, na osnovu čega bi eventualno mogla biti utvrđena odgovornost Mihajlovića kao njenog nadređenog. Sasvim je jasno da je potpuno obrnut red stvari i ja ću otvoreno reći, neko iz nekog razloga jako žuri s ovim predmetom. Pored stotine, odgovorno tvrdim, važnijih predmeta na ovom sudu, neko strašno pušira da to bude. Ne znam s čim je povezano, ali imam osjećaj da ćemo se u ovom predmetu ozbiljno početi baviti pravom nakon izbora. Božo Mihajlović, jedan od prvih tužilaca tužilaštva BiH, bio je rukovodilac posebnog odjela za organizovani kriminal, privredni kriminal i korupciju. U vrijeme njegovog mandata radilo se na iznimnim predmetima, poput slučaja sutkinje Azre Miletić, ali i slučaja Fahrudin Radončić. Mihajlović nije završio rad na ovom predmetu jer je suspendovan upravo zbog pokretanja ove istrage koja je vezana za ovu optužnicu. Radončić je prvostepenom presudom suda BiH oslobođen krivice. Od ranije se govori o političkom utjecaju SNSD-a, HDZ-a, BiH i SBB-a na VSTV prilikom imenovanja na pravosudne funkcije. Tako je prilikom imenovanja Ranka Debevca, člana sudskog vijeća u slučaju Radončić, za predsjednika suda BiH, sin potpredsjednice VSTV-a Jadranke Lokmić-Misirača, imenovan na čelo Federalne agencije političkom linijom SBB-a. Predsjednik VSTV-a Milan Tegelt je 2016. godine je učestvovao na obilježavanju neustavnog dana Republike Srpske kod Milorada Dodika. Politički utjecaji sežu i u državno tužilaštvo gdje tek slijedi borba za čelnika, ali i upražnjenu poziciju zamjenika koju je Božo Mihajlović napustio zbog zdravstvenih razloga.